ali dobar defanzivno Luka Mirković, to je ono što on radi veoma dobro. Međutim, sada još jedna greška igrača budućnosti, šta može Nikolić, da će za Sekulovića, Sekulović izbacuje u aut, 16. minut, ponovo aplauzi, ovog puta za Petra Sekulovića. Još jedna solidna kontrola Ignjatovića, izborio se tu između Kajevića i Nikolića. Na 16-terac za Vasilija Adžića, lopta do Đukanovića. I sada sudija Savo Vujović kaže da je penal za Podgoričane, 32. minut. Da vidimo šta se tu desilo. Đukanović, bio je tu Baošić. Sami sudija Vujović kaže da je penal, kao što rekao ranije u prenosu, nemamo VAR. Na radost našu ili ne. Tako da biće penal za Podgoričane, koji će izvesti Marko Bakić. Može li Bakić protiv Popovića, 33. minut. I 1-0 za budućnost, strijelac Marko Bakić sa bijele tačke. Marko Bakić, njegov peti pogodak po publike koja prati čitav meč, svi su zajedno. I sada penal, da li jeste penal, je za Mornar, hvata se za glavu Vladan Adžić. Pao je Vujačić, a žuti karton će dobiti Marko Simić. Traže igrači Mornara da se Vujačić ukaže pomoć. Od početka utakmice su pokušavali da pronađu Vujačića ovom dugom loptom. Sada je to uradio Milan Smiljelu, tačku. Nakon 11 terca za budućnost u 32. minutu, evo 11 minuta kasnije, bit će penal za Barane. Da, izgleda da je radio lijevi lakat Marka Simića. Pao je Vujačić kao pokošen i Vujačić će izvesti 11 terac, prilika za njegov drugi gol ove sezone. Prvi je postigao upravo u prethodnom meču protiv Iskre. Vujačić i Dragojević. Stativa, stativa, Aleksandar u Partizan, a ostalo je sve legenda. Baošić odličan u skoku. Sada Bakić pa Đuričković. Ignjatović, odlično je prebacio Ignjatović za Miloševića, nema ofsajda, Milošević, Petrović, Zoran Petrović, 2-0 za budućnost, pa je li mo... Sada Bakić prilično statičan na sredini, šansa je za Nikolića i nema gola, nema gola za Danijela Nikolića, ponavlja se situacija za Mornar iz prvog polu. I dovela neka ozbiljna futbolska imena u Podgoricu, ali eto protiv Rangersa se nije moglo. Sada napad Mornara, Cvijović ušao u sredinu. Da li je to Sekulović, čini mi se desite, Sekulović. Pored gola. Ipak je ovo bio Danijel Nikolić, igrač koji je ljetos dobio Andrija Delibašić i Srđan Radonjić u narednom periodu. Za Miodraga Đudovića, nova pobjeda.